Vidim da ste dosta ovako homogena grupa po pitanju da se držite zajedno, a opet toliko ste vjerovatno heterogeni po pitanju nekakvih ekspertiza, danas, sutra. Tako da se ja odlučio da će moje predavanje više biti ovako jednoga preglednog karaktera nego dolazim u nekakvu strogu i duboku teoriju povezano s ovom temom. Kažem, vidim tu i svojih studenata kojima će možda ovo biti dosadno predavanje jer su ovo nešto već čuli, ali dobro, navikli su oni na dosadno predavanje, tako da... Ok, tema energetske geotehničke konstrukcije, ovo je nekakav pregled sadržaja što ću objasniti. Ja ću prvo objasniti naravno što je plitka geotermalna energija, što ovdje vjerovatno strojari, to je studenti strojarstva barataju jako dobro tom terminologijom, a onda ću opet ipak pokazati što su to geotehničke konstrukcije, jer vjerujem za veliku većinu vas je uopće pitanje što je to geotehnička konstrukcija. Daći ću nekakav pregled mogućnosti primjene geotehničkih energetskih konstrukcija, dakle to ćemo spojiti u jedno. Malo zanimljivih brojeva, kako kome zanimljivih. I umjesto zaključka, ovako baš u stilu same konferencije, ta nekakva nužnost multidisciplinarnog pristupa. Brzinski uvod, dakle geotermalna energija, pohranjena samo unutar zemlje, bili da je rezultat raspadanja minerala unutar zemljine jezgre, pa onda toplinu dobijamo odozdo, ili da je usred djelovanja sunca, dakle koje grije površinsku zemljinu koru, pa onda govorimo o drugom načinu grijanja zemlje. Mi je generalno dijelimo na duboku plitku, plitku dijelimo na otvorene i zatvorene sustave i zatvorene dijelimo dalje na horizontalne i vertikalne sustave. I ono o čemu ću ja danas pričati su stvari ovi zatvoreni sustavi o kojima ću malo više nešto kasnije reći. Ljudima korištenje geotermalne energije je poznato od prapovijesti. Rimljani su imali ovakve jedne zanimljive karte termalnih izvora koje su većinom koristili u takve nekakve turističke ili medicinske svrhe, pa se to nastavilo u srednjem vijeku. Međutim, sve do 1904. godine kad je ovaj tu gospodin Conti uspio sa geotermalnom energijom upaliti pet žarulja. Danas imamo nešto što izgleda ovako, to su velike geotermalne elektrane i praktički to je nekakva kronologija. Dakle, danas se geotermalna energija kao takva razvija jako brzo u svim svojim pogledima. Gdje možemo koristiti geotermalnu energiju? Onaj dio o kojem ja danas neću pričati, van je moje nekakve ekspertize, to je korištenje geotermalne energije za generiranje električne energije. A ono o čemu ću ja danas najviše pričati, to je grijanje i hlađenje objekata. A može se koristiti za razne ostale svrhe, možete ovdje vidjeti. Grijanja staklenika, farme, odleđivanja prometnica i tako dalje. Opet jedan ovako pregled geotermalnih sustava. Ovo ovdje što vidite pod 8 i 9, to su ti duboki izvori, dakle koji se koriste primarno za dobivanje električne energije, a svi ovi ostali do njega, praktički od 1 do 6, bi ja rekao, su sustavi koji se koriste za grijanje i hlađenje objekata. I ono što nas posebno zanima, to je ovaj dio, ne vidim najbolje, to je ovaj dio 4. Dakle, to su te energetske konstrukcije. Kako one uopće ulaze u cijelu priču iskorištavanja geotermalne energije. 3 pitanja su glavna koja ću sada proći. Dakle, na kojem principu radi plitka geotermalna energija? Opet kažem, vjerovatno malo dosadno za strojare. Što su uopće geotehničke konstrukcije? Možda malo dosadno za građevinare, za svakog ima po nešto dosadno. A onda je pitanje 3, praktički objedinjuje sve u jednu temu, to su što su onda geotehničke energetske konstrukcije. Plitka geotermalna energija, za razliku od duboke geotermalne energije, se zasniva na vrlo jednostavnom principu. Mi tijekom godine na nekakvoj dubini od 10, 11, 12, 13 metara imamo konstantnu temperaturu, dakle koja nije pod utjecajem djelovanja sunca, odnosno grijanja površinskog dijela. Fluktuacija tih temperatura je na godišnjoj nekakvoj razini vidljiva, logično, dakle u zimskom ljetnom periodu, međutim na određenoj dubini, kao što ovdje možete vidjeti na području grada Zagreba, ona je poprilično konstantna. I što nam onda to omogućuje? Da lijepo kad nam je hladno zimi, da možemo grijati naše objekte, odnosno kad nam je vruće ljeti, mi možemo isti taj izvor koristiti da bi mogli hladiti naše objekte. Dizalice topline kao osnovni dio, dakle sastoji se od ovih osnovnih strojarskih elemenata, dakle isparivač, kompresor,
kondenzator i ekspanzijski ventil, gdje praktički medij cirkulira unutar nje, otpušta energiju, otpušta toplinu u vaše objekte, vraća se nazad u tlo, pridobiva tu konstantnu temperaturu tla, toplinu iz tla, vraća se u dizalicu topline i praktički u tom zatvorenom sustavu cijelo vrijeme cirkulira. I gdje smo mi tu? Geotehničke konstrukcije su upravo ovdje. Dakle, na izravnom kontaktu sa tlom, stijenom, podzemnom vodom i izravno sa istima izmjenjuju toplinu. Dakle, praktički preuzimaju taj fluid koji dolazi iz dizalice topline, razmjenjuju temperaturu s tlom i praktički se taj isti fluid vraća nazad u dizalicu topline. To je plitka, onako jedan kratki prikaz plitke geotermalne energije. Sada za vas koji niste građevinari, jedan odgovor na pitanje što su geotehničke konstrukcije. Praktički ne postoji niti jedna građevina na svijetu koja na neki način nije povezana s tlom. Ako ne leti, ako ne pluta, dakle povezana je na neki način sa tlom i tu je upravo ono gdje geotehničari dolaze do izražaja, dakle povezivanje samih naših konstrukcija, građevina na temeljno tlo, prijenos opterećenja u tlo. Tako da mi radimo na tlu, evo ovdje možete vidjeti neke oblike temeljenja, dakle ovo je lijevo sustav Burj Khalifa, ja mislim ovako je dosta reprezentativan, desno možete vidjeti nekakav most na pilotima, dakle to su produljenja praktički konstrukcije koje se opterećenja prenose u dublje slojeve, to je kad gradimo na tlu. Kad gradimo u tlu, to su ovakve nekakve građevne jame kad imamo podzemne etaže, podzemne garaže i tako dalje, ili su to različite vrste tunela. Dakle, geotehničari su ti koji praktički sudjeluju u stabilizaciji tla i stabilizaciji stijene u razradi tog projekta. I imamo još gradnju od tla. Dakle, na tlu, u tlu, od tla. Evo od tla, to su nasipi za obrane od poplave, to su brane, to su, recimo ovo desno je upornjak jednog od nadvožnjaka pristupnih cesta prema Pelješcu, od, dakle, armiranoga tla i tako dalje. Evo, to je nekakav kratki prekaz geotehničkih konstrukcija. I što je sada treće pitanje? Treće pitanje, što su onda geotehničke energetske konstrukcije? To su one konstrukcije koje objedinjavaju jedan i drugi aspekt. To su konstrukcije koje se moraju izvesti da ne dođe do sloma temeljnog tla ili prekomjernog slijeganja. A sad kad bi ih istodobno mogli iskoristiti da postanu dio geotermalnog sustava, to je onda dvostruki benefit. I to se radi, i to se koristi u svijetu, ja ću objasniti na koji način. Evo, mi razlikujemo tri osnovne vrste, energetski piloti, energetske potporne konstrukcije i energetski tuneli. Ok, energetski piloti, već sam spomenuo, dakle sustavi temeljenja, kao stupovi koji prenose opterećenje u dublje slojeve tla. Ovdje možete vidjeti geotermalne cijevi vezane za armaturni koš. Pilot se izbuši, stavi se armatura za koju su vezane cijevi i pilot se na kraju izbetonira. Velike su mu prednosti u odnosu na nešto što zovemo standardnim izmjenjivačima topline. A standard izmjenjivač topline je nekakva klasična bušotina dubine 100-200 metara u koju promjera nekakvih 20-40 cm u tom nekakvom rasponu, u koju se onda stavljaju te cijevi, zapuni se materijalom i one na taj način cijevi izmjenjuju temperaturu s okolnim tlom. Sada, piloti su dosta kraći, ne moraju biti tih dubina 100-200 metara. Piloti su većih promjera da prenesu to opterećenje, dakle radijus pilota je veći od standardne bušotine i sami time transfer topline je bolji. Piloti se betoniraju betonom, što opet ima povoljnije termalne karakteristike nego nekakav standardni ispuna bušotina. A ono što bi ja rekao da je najveći benefit od svega, piloti se moraju izvesti. Dakle, oni se izvode radi svoje tradicionalne funkcije o kojoj sam rekao. Dakle, ako želite temeljiti, morate izvesti pilote. A ovo je samo dodatni benefit. Da vidim dalje. Malo slika sa izvođenja energetskih pilota. Vidite gore koševe, na njima su vezane geotermalne cijevi. Ovako izgleda jedan završeni pilot prije nego se nastavila dizati konstrukcija. Možete vidjeti nastavke tih geotermalnih cijevi. I one su zabetonirane u pilot. Pilot ispunja svoju primarnu ulogu na koju je dimenzioniran. I ono što mi moramo paziti kao geotehničari, kao građevinari, da dodatno u odnosu na statička i dinamička opterećenja tih pilota kao sastavnih dijelova konstrukcije, sad imamo i nekakva termalna opterećenja. Ali ta termalna opterećenja su u pravilu beznačajna u odnosu na ova prava građevinska, statička i dinamička opterećenja. Onda imamo potporne zidove, ovdje možete vidjeti malo potpornih zidova, dakle AB dijafragme, potporni zidovi, zidovi vaše kuće, vašeg podruma ako idu do te dubine,
za armaturu samih konstrukcije se vežu cijevi, opet voda s antifrizom cirkulira, ulazi u dizalicu topline, razmjena topline s objektom, vraćanje u geotehničku konstrukciju i praktički imate jedan efikasan sustav. Tuneli su možda s aspekta iskorištavanja najbolji. Tuneli mogu iz jednog prostog razloga jer tuneli imaju jako veliku površinu koja se nalazi u tlu. Dakle, jako su velike duljine i na velikoj površini mogu ostvariti tu izmjenu topline s okolnim tlom. I sada, bez ulaženja previše u detalje, različite vrste izvedbe tunela, evo ovdje možete vidjeti, dakle, gdje se za betonske prstene, evo ovdje, ja mislim da će biti možda ljepša slika, evo ga, ovdje za betonski prsten, za armaturu opet betonskog prstena vežete cijev i onda je spajate sa dizalicom topline negdje recimo na površini. Dobro. I još jedna, ja bih rekao, korisna stvar, pogotovo kod tunela, je da ne morate samo pridobivati toplinu tla i stijene. Možete pridobivati toplinu od prometa unutar tunela, od rasvjete unutar tunela. Dakle, sve nešto što vam može dati dodatni benefit, dodatnu toplinu, vi ga možete iskoristiti. Evo malo kako izgledaju te slike. Ok. Neki, kažem, zanimljivi brojevi, kako kome zanimljivi. Koliko se godišnje uopće u svijetu ugrade takvih energetskih geotehničkih konstrukcija? Nije baš nekakva najažuriranija i podatak, dakle radi se o nekakvih 6 godina, ali ovo je jedino što trenutno, bar sam ja našao u literaturi, postoji da je onako sistematičan prikaz u kojim se državama koristi i na koji način. Ja vjerujem kad gledate ovaj trend ovdje koji praktički ode u nebo, da su ti brojevi danas, sigurno su ti brojevi još izraženiji. Pa onda možete vidjeti da je glavnina tih geotehničkih konstrukcija su stvari geotehnički piloti. Mi se njima bavimo svakodnevno, dakle o geotehnici, mi svakodnevno projektiramo objekte na pilotima, sad se onda pojavila i ta mogućnost da se istodobno i grija i hladi objekt preko tih pilota. Onda nakon toga idu energetski zidovi, nešto manje su sami tuneli. I ono što je uvijek lijepo vidjeti, što je uvijek ostavlja ta agenda smanjenja emisije CO2, svakako važna. I onda imate takve lijepe dijagrame da možete vidjeti koliko se ugradnjom takvih pilota i kako se ugradnjom takvih energetskih konstrukcija smanjuje godišnja emisija CO2. Ne znam kako su došli do tih kalkulacija, ali ok, slika izgleda onako na prvu impresivno. I još jedna slika sa svjetske razine. Po pojedinim državama koji su predvodnici korištenja takvih tehnologija, možete vidjeti ovo crno što je prikazano po pojedinoj državi su koliko je pilota ugrađeno, recimo tu je 2018. a i danas su negdje u vrhu Velika Britanija zajedno sa Sjedinjenim Američkim Državama su predvodnici, vi to na godišnjoj razini ugrade otprilike, do tada ne na godišnjoj razini, nego ukupan broj ugrađenih pilota je preko 6000, a najveće duljine tih pilota su, ja mislim, negdje Kina. Tako, otprilike Kina nekakvih 30-40 metara su ti piloti. Evo nekih objekata izvedenih koji se danas griju i hlade preko svojih energetskih termalnih konstrukcija. Dakle, Kina, Frankfurt, London, Zurich, mislim da vam prikazujem objekte koji koriste u Europi ovakav sustav i u svijetu, to bi vjerovatno potrajalo. Tako da sam ovdje stavio neke najvažnije. Gdje je Hrvatska u tome? Je li u Hrvatskoj izvedeno objekata? Yes. Većinom se radi o nekakvim točkastim pričama i jako je teško doći do podataka. Recimo, mene iznenadilo nedavno kad sam čuo da su jedna obiteljska kuća negdje u Zagorju, ja mislim da su morala se temeljiti na pilotima i da su investitori, vlasnici odlučili da će iskoristiti taj sustav. Kako su oni došli do te informacije? Ko je njima to predstavio? To je ovako jedna sporadična informacija da čujete da ipak to se na neki način koristi. Recimo, u nas možda hoću ga vratiti. Hoću. Dakle, jedan primjer je Designer Outlet kraj Ikea. Recimo, to je područje Rugvice, tamo gdje je Ikea, gdje je ovaj Designer Outlet koji je poznato po tlu koje je s našeg građevinskog stajališta smeće, praktički ništa ne nosi. I uvijek kad znate da imate nekakav projekt u Rugvici, onda znate ili će na pilote, ili će na poboljšanje tla, uvijek mu nešto morate dati, a evo ovdje se pametno iskoristila i mogućnost ta opcija. Sada, zašto toga više nemamo toliko u Hrvatskoj? Ja ovdje sad imam određenog teksta, ja ću to ovako proći, ovo su više nekakva moja razmišljanja. Dakle, da postoje različiti tehnički i ekonomski izazovi. Ja bih rekao prvo manjak nekakvih politika koje bi poticale takva rješenja za veću implementaciju. Prvo,
mi smo relativno malo tržište, mi smo relativno mala država i pitanje je koliko mi imamo takvih nekakvih kapitalnih zgrada, infrastrukturnih objekata gdje bi se moglo tako nešto implementirati na nekakvoj većoj razini. Neopravdana bojazan investitora, neopravdana, s njegovog aspekta je opravdana, je li? Ja ću vam dati jedan primjer gdje smo prije nekakvih 12 godina mi za jednu osnovnu školu u Zagrebu htjeli projektirati i uspjeli smo se ubaciti već u fazi idejnog projekta da prikažemo, pošto su morali ići na pilote, da to prikažemo kao jedan sustav energetskog iskorištavanja i to je bilo super. Investitor je to bilo super, došao u fazu glavnog projekta, to se rasplinulo. Niti nas više iko išta pitao. Uvjeren je investitor, pusti, to je neka nova tehnologija, ko zna na koji način to funkcionira, a ne smijemo zanemariti sve te lobije koje postoje u energetskom sektoru koji su onako poprilično jaki. Ono što se investitori boje i da imaju dodatne troškove. Imaju, početni su troškovi nešto veći, morate izbušiti te pilote, morate ih izvesti, a ako nemate baš nekakvu informaciju o realnom povratu vaše investicije, onda uvijek nekakva skepsa postoje. Ali ovdje je velika prednost, što opet ponavljam po 50. put, te pilote morate izvesti. Jer drugačije vam objekt neće stajati, ili će se deformirati, ili će se slomiti temeljno tlo, tako da je već tu trošak uzet u obzir. Dobro. Relativno nepoznate mogućnosti primjene od stručnjaka, ponekad je bojazan stručnjaka. Recimo, ja jako puno sam pričao s kolegama u praksi koji su geotehničari i onda reakcija na prvu bude, ma pusti sad, kakva sad dodatna termalna opterećenja, ja znam proračunavati svoje pilote i ako me niko ne prisili na to, koji je tu benefit za mene da ja sada implementiram tu dodatnu mogućnost. Manjak ekspertiza na tržištu za geotehničke energetske konstrukcije. Postoje određene ekspertize za klasične nekakve izmjenjivače topline, ali za nekakvu širu primjenu svakako bi trebala edukacija tog građevinskog sektora ići u malo bržem smjeru. I ono što ja smatram jednim od ključnih nedostataka, to je nekakav manjak, možda ovo nije najbolja riječ, manjak koordinacije, ali manjak nekakve interakcije od početka građenja nekog objekta, od nekakve ideje do njegove implementacije. Što jedan arhitekt koji radi idejni projekt, je li njega zanima sustav grijanja i hlađenja? On dođe, naruči glavni projekt, dođe do realizacije glavnog projekta, zove statičara, statičar se bavi svojom konstrukcijom. Geotehničaru da opterećenje, on proračunava temelje. Jer geotehničar zna na koji način će se grijati i hladiti konstrukcija. Vjerovatno ne zna i vjerovatno ga briga, u najvećem broju slučajeva. Onda ovaj inženjer za strojar koji dimenzionira sustav grijanja i hlađenja. Jer on zna na koji način će se temeljiti ta konstrukcija i može li se to iskoristiti. Vjerovatno ne zna. Fali ta nekakva generalna koordinacija, u stvari, ovo što sam rekao, od početka, već u ranim fazama nekakvog razreda idejnog rješenja, to treba postaviti na zdrave noge, jasne noge i da postoji ta nekakva komunikacija, kažem, od početka do realizacije projekta. Interdisciplinarnost, evo umjesto zaključka, umjesto zaključka, nužnost interdisciplinarnog pristupa, kaže što je relevantno, manje više, baš mi je drago bilo čuti da vidim da dolazite baš sa svih fakulteta koji mogu ovdje nešto doprinijeti, to je najvažniji investitor koji će na kraju to i platiti. Arhitekt koji je važan jer on, kad govorimo o građevinama, je praktički onaj koji prvi kreće, dakle, u realizaciju nekakve građevine. Ne smijemo zaboraviti i ostale struke, geologe, geofizičare, bušače. Tu su geotehničari koji praktički dimenzioniraju temelje. Dakle, on je onaj koji određuje na koji način će se opterećenje prenijeti u tlo. Onda imamo HVAC inženjera koji je praktički onaj koji dimenzionira sustav grijanja. I često se kad se stavljaju ovakve dijagrami kaže se da fali ta jedna, i to bi možda u nekakvu našu, bar ja mislim, dugoročnu edukaciju i naše nekakve programe, trebalo uvesti jednu takvu ekspertizu inženjera specijalista. Malo je bez veze prijevod, ali to je onaj nekakav inženjer koji bi morao reći u stvari, koji zna nešto i o temeljima i o geotehnici, ali koji zna nešto i možda nije ekspert baš u tom području, ali zna na koji način se to može povezati u cjelinu da bi onda došlo do realizacije. Dobro, ovim vas neću zamarati, ovo je malo ovako par inicijativa na europskoj razini koje postoje, u koje smo mi uključeni, gdje se praktički ne samo znanstvenici, nego baš praktičari, industrija okupaju na europskoj razini i provode ti, recimo u ovom slučaju su dva, jedan je završio, jedan je tekući, cost akcija gdje oni provode i priča se i prave se te nekakve ideje za povećanje vidljivosti takvih stvari. I za kraj, non stop govorim za kraj, ali evo ovo je stvarno za kraj,
Ono što je za nas građevinare super, da nova generacija naših normi za projektiranje u građevinarstvu koja izlazi ove godine prvi put spominje termalne karakteristike tla, prvi put spominje termalno opterećenje na taj način. Kad je nešto implementirano u normu, a norma je danas definirana zakonom, onda je morate koristiti, onda će malo inženjerima biti lakše, a i na neki način će ih prisiliti da počnemo razmišljati na malo većoj razini o ovakvim sustavima. Evo, nadam se da nisam baš s vremenom pretjerao.